Broj ubijenih Palestinaca u napadima Izraela na pojas Gaze povećan je na 37.765 nakon što je ubijeno još 47.000 Palestinaca, saopštilo Ministarstvo zdravlja. U saopštenju se dodaje da je najmanje 86.429 osoba povređeno od 7. oktobra prošle godine. Izraelske snage su u posljednje 24 sata ubile 47 i ranile 52 osobe u tri masakra nad porodicama, saopštilo ministarstvo.